šef izaslanstva Europske unije i posebni predstavnik EU u Bosni i Hercegovini, veleposlanik Johan Sator, posjetio je Fakultet strojarstva, računarstva i elektrotehnike Sveučilišta u Mostaru, te je obišao tvornicu za učenje. Tom prigodom razgovarao je s dekanom fakulteta profesorom doktorom Željkom Stojkićem, profesorima, studentima i predstavnicima gospodarstvenika koji rade na projektu povećanja konkurentnosti mikro, malih i srednjih poduzeća digitalizacijom IC SMED. So the important thing here is to really make progress, because otherwise people lose hope and leave the country. So what we especially like is this projects which come from real people, from real businesses or from universities who create this hope that, you know, there is a future in this country and not only on the other side. By the way, it looks always, we have this saying, the grass looks always greener on the other side. It's not so easy to get started in Stuttgart or in Vienna. So difficult anyway. We want to contribute this to make this place a good place for living, for having a family, for being confident that this place can actually thrive. Imamo projekat koji smo pokazali na malom da možemo jako puno i da vrijedi možda neke velike stvari za početi u Mostaru, imamo ideja. Ja ću biti slobodan da pripremimo se onda i prezentiramo i zatražimo vašu pomoć i podršku u realizaciji toga, jer mi ovo nije nastalo samo iz entuzijazma par ljudi, već čitave skupine, i bilo mi je drago što ste danas s nama tu. Sator je izrazio zadovoljstvo viđenim u tvornici za učenje, te naglasio kako će uvijek pružiti podršku projektima i iskoracima koji dolaze sa sveučilišta.